Zamjenik direktora Instituta za majku i dete dr. Vukan Čupić, profesor Vladislav Vukomanović, kazao je za radioteleviziju Srbije da je sada dvostruko više pregleda djece sa simptomima koronavirusa nego u prošlom talasu. On je rekao da je prije 3-4 nedjelje bilo vakcinisano 10.000 djece u Srbiji, a mjesec i po dana prije toga oko 5.000, što kaže, ukazuje da ima nekog pomaka. Vukomanović je naveo i da Pfizer uveliko radi na ispitivanju vakcine za primjenu nad djecom od 5 do 11 godina. Kako kaže, još nisu stigla odobrenja, ali vjeruje da će se i to desiti u narednim mjesecima. Pa mi smo uzeli neku epidemiološku anamnezu i analizu po svoj prilici da je bar kod dva deteta da su roditelji bili pozitivni, SARS-CoV-2 pozitivni i da su verovatno deca infekciju dobila od svojih roditelja. To je najverovatnije, ali u svakom slučaju taj krug prenošenja infekcije sa dece na roditelje i obrnuto mora da bude prekinut. Neke od mera su i online nastava koja se razmatra s vremena na vreme, zatim već poznata distanca, nošenje maski i pranje ruku obavezno, ali treba reći da je vakcinacija kondicio sine qua non da se ova situacija prekine u nekom narednom periodu, da li je to za nekoliko meseci ili verovatno za nekoliko meseci, ali to je jedini, najvažniji preduslov za prekidanje ove pandemije i širenja infekcija. Odobrena je Pfizerova vakcina za decu od 12 do 15 godina. Ono što smo preporučili to je da se deca kod koje klinička slika može da bude veoma teška, to su deca sa neurološkim, kardiovaskularnim, hemato-onkološkim oboljenjima, imunokompromitovana, astma i druge plućne bolesti, da se obavezno, prioritetno vakcinišu. Vakcina je preporučena i za ostalu decu i naročito oni koji se mešaju u kolektivima, koji su socijalno veoma aktivni, preporučujemo da se posebno adolescenti vakcinišu.